قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Poslaničke usne nikada ih nije napustio osmijeh. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem, kada god bi susreo čovjeka, on bi se mu se osmijehnuo. I nemojme misliti, draga braćo, uvažene sestre, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se smijao ili bi sve ili se smiješio zato što je kod njega sve po tamam. Odnosno da kod Resula sallallahu alejhi ve sellem nije bilo određenih problema, odnosno da nije bilo određenih briga. Mi sada, kada bi nas neko pitao pojedinačno, šta je tva najveća briga? Izrazio bi sigurno da je briga mu najveća vjera, da je pokoran Allahu te baraka, da je tako preseli kao musliman, da je Allah sa njim zadovoljan. Ili sa druge strane, da ostvari određenja dunjalučke interese svoje, ne znam, da sagradi kuću, da kupi auto, da se oženi, ko nije oženi, tako dalje. Ali šta je to u odnosu ili poređenju u odnosu na brigu Resula sallallahu alejhi ve sellem, odnosno emanet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Resul sallallahu alejhi ve sellem treba da dostavi Allahu azza ve dželle vjeru cijelom čovječanstvu. Njemu je dolazio čovjek koji ne zna da ga Resul sallallahu alejhi ve sellem poduči. Dolazio je čovjek koji ima problema, da ga Resul sallallahu alejhi ve sellem posavjetuje. Trebalo je iseliti se iz Mekke, otići u Medinu, znači iz grada gdje je rođen, gdje se njegove uspomene vežu. Treba otići u nepoznanicu, a to je u Medinu. Trebalo je voditi džihad. Velika briga. Da ne bi rekli mi, ne mogu se ja, brate, osmijehniti, smijeti ko poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ja sam pun briga. Pa ni poslanikov smijeh ili osmijeh nije dolazio uvijek iz toga stanja, naravno od stanja blagostanja. I Resul sallallahu alejhi ve sellem naravno da uživa u svome životu i bio je zadovoljan. Ali je bilo određenih problema. Pa subhanallah, trebalo je samo voditi tolike majke pravovjerne i njihova ljubomora. Samo to da je imao, znači sve to, ali opet Resul sallallahu alejhi ve sellem je bio prepoznati po osmijehu. Kad god bi ga neko sreo, Resul sallallahu alejhi ve sellem se mu osmijehnuo. Jer vi dobro znate da je osmijeh u lice brata muslimana sadaka. Danas mi možda nemamo imetka kojeg možemo dijeliti. Nemamo vremena kojeg možemo podrediti Allahove tebareke ve taala vjeri, hizmetu Allahove vjeri. Ali dobro, šta te košta osmijeh?